أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sura El-Leheb. Šta je Kur'an? Kur'an je posljednja Allahova knjiga, objava u kojoj je Allah objavio našu vjeru Islam, našem poslaniku Muhammedu a.s. da je dostavi i objasni svim ljudima na zemlji kako bi bili sretni na oba svijeta. Šta se nalazi u časnome Kur'anu? U Kur'anu se nalazi Allahov govor, Allahove riječi. Uzvišeni Allah je objavio Kur'an na arapskom jeziku preko poslanika Muhammeda a.s. svim ljudima na zemlji. Allah voli da mi učimo Kur'an. Cijeli Kur'an je podijeljen na sure. Da li znaš koliko cijeli Kur'an ima sura? Cijeli Kur'an ima 114 sura. A da li znaš koja je prva, a koja posljednja sura u Kur'anu? Prva sura u Kur'anu je El-Fatiha, a posljednja sura je sura En-Nas. Da li znaš da u Kur'anu postoji sura koja govori o lošem amidži i strini Muhammeda a.s. koji su bili protiv njega i Islama? Da li znaš kako se zvao taj loši amidža Muhammeda a.s. kojeg je Allah uzvišeni prokleo i obećao baciti u džehennemsku vatru zajedno sa njegovom ženom? Taj loši amidža koji je bio protiv Muhammeda a.s. i Islama zvao se Ebu Leheb. Kako se zove sura koja o tome govori? To je sura El-Leheb. Sura El-Leheb je 111. sura u Kur'anu. Objavljena je Muhammedu a.s. u Mekki u Arabiji i ima 5 ajeta rečenica. Sura El-Leheb glasi ovako: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Još jednom zajedno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Kako glasi prijevod sure El-Leheb? Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šejtana, u ime Allaha milostivog samilosnog. Neka propadne Ebu Leheb i propao je. Neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. Ući će on sigurno u vatru rasplamsalu. I žena njegova koja spletkari, o vratu njenu bit će uže od ličine usukane. Još jednom zajedno. Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šejtana, u ime Allaha milostivog samilosnog. Neka propadne Ebu Leheb i propao je. Neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. Ući će on sigurno u vatru rasplamsalu. I žena njegova koja spletkari, o vratu njenu bit će uže od ličine usukane. O čemu to govori sura El-Leheb? Navodi se da je poslanik Muhammed a.s. izašao jednog jutra u Bathu, dolinu Mekke. Popeo se na brdo i počeo dozivati. Oko njega su se okupili Kurejševići, pa im je rekao: šta mislite kad bi vam rekao da će vas neprijatelj jutros ili večeras napasti, bili mi povjerovali? Bismo, odgovorili su. Ja vas onda samo prije teške patnje opominjem, rekao je. Na to je Ebu Leheb, njegov amidža, rekao:
propao da Bog da, zar si nas zbog toga sakupio? Na ovo je Allah objavio, neka propadne Ebu Leheb i propao je. To jest, propao i uzalud mu trud i nastojanje bili. Ebu Leheb je jedan od poslanikovih alejhiselam amidža. Njegovo ime je bilo Abdul Uzza. Ebu Lehebom su ga zvali zbog plamenkaste boje lica. Mnogo je vrijeđao, mrzio i ismijavao se Božijem poslaniku alejhiselam. Ponižavao ga je i omalovažavao vjeru koju je poslanik saopćavao. Kad bi Božji poslanik alejhiselam pozivao, o ljudi, recite nema drugog Boga osim Allaha, uspjećete, i dok su se ljudi oko njega okupljali, on bi ga pratio, stajao iza njega i govorio, laže, on je napustio svoju vjeru. Pratio ga je i ne bi mu dao nikuda mirno ići. I propao je, to jest gotovo je, već se desila njegova propast i nesreća. Ebu Leheb bi govorio, ako je istina ono što moj bratić govori, ja ću se na sudnjem danu i metkom i djecom iskupiti od kazne. Na to je uzvišeni Allah objavio, neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. To jest i metak i djeca, ući će on sigurno u vatru rasplamsalu. I žena njegova, što spletkari, bila je jedna od uglednih kurejšijskih žena. Zvali su je Ummu Džemil, pravo joj je ime bilo Erva bint Harb. Svoga muža je bodrila i pomagala u nevjerovanju i inadu. Zato će sa njim na sudnjem danu dijeliti zajedničku kaznu i muke u džehennemskoj vatri. Zato uzvišeni kaže, što drvlje nosi, što spletkari, o vratu njenu bit će uže od ličine usukane. Sejid bin el Musejib kazuje da je imala ona skupocjenu ogrlicu i da je govorila, prodaću je i potrošiti u borbi protiv Muhammeda, pa će joj Allah umjesto nje u džehennemu dati oko vrata uže od ličine usukane. I zato neki učenjaci kažu da se pod riječima uzvišenog o vratu njenu bit će uže od ličine usukane misli na uže od vatre oko vrata koje će je do vrha, a onda do dna paliti i tako naizmjenično. Da li ste čuli za riječ hafiz? Hafiz je onaj koji zna cijeli Kur'an na pamet. Hafiz znači čuvar. On čuva u svojoj glavi cijeli Kur'an. I mi ćemo, inša Allah, naučiti suru El-Leheb, postati hafizi, čuvari ove sure i tako zaslužiti Allahovu nagradu. Hajdemo još jednom na kraju zajedno proučiti suru El-Leheb. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Hajdemo još jednom zajedno proučiti prijevod sure El-Leheb. Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šejtana, u ime Allaha milostivog samilosnog. Neka propadne Ebu Leheb i propao je, neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. Ući će on sigurno u vatru rasplamsalu. I žena njegova koja spletkari, o vratu njenu bit će uže od ličine usukane. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.